Like. Evo, u ovom ćemo videu vidjeti najavu Ibrahimove borbe s Medžidom. Pa poslušajte. A ti me zajebaš i... Što? A? Prekinuo s me od... Evo ti ja reći, Ibra mi dolazi svešne. Koji? Onaj vaš. Izvečer onaj debeli sin. Pa šta će on kod tebe? To će sa onim izbojna Ivicom, jel kako mu? Darko? Darkom će doći. Aj. Ja, hoće da vide bende, kaže, ja se hrbu sa njim. Laže volava. Pa on je židač najveći. Jel ne? Pa on se hrbu s Medžidom. Pa šta bi... Kad on bi vidio Medžida koliko je ne bio ni prišao Pa više. kakav djec se hrvat s Medžidom. Pa dobro, aj proći ti. Evo. Eto, Srećko se slatko nasmio na ovu Ibrahimovu šalu. A pošto znamo svi da je Ibrahim najveći lažov, a Darko isto tako, od tog neće biti ništa. Pa eto, živi bili pa vidjeli i pogledajte u sljedećem videu od Darka Durmola.